Rukovodstvo rudnika i termoelektrane Gacko zatražilo je i održalo sastanak sa predstavnicima mesne zajednice Nadanići, koji su prošlog četvrtka organizovali mirne proteste zbog zasipanja pepelom celih naselja iz dimnjaka ovog preduzeća. Na sastanku je rečeno da rešenja problema u vezi sa pepelom neće biti u skorije vreme, zbog čega bi moglo doći do novih i masovnih protesta građana. Kako je istakao Siniša Milošević, predstavnici mjesne zajednice Nadanići iznijeli su svoje stavove generalnom direktoru rudnika i termoelektrane Gacko Maksimu Skoku i njegovim saradnicima, a to je da će organizovati nove proteste ukoliko PPO počne ponovo zasipati to naselje i cijelu opštinu Gacko. Na samom početku sastanka ja sam iznio stav naše delegacije da će nama orijentir biti dimnjak rudnika i termoelektrane Gacko. Ukoliko vidimo, pošto termoelektrana još uvijek nije krenula sa radom, kad krene sa radom, ukoliko vidimo da na dimnjaku rudnika i termoelektrane Gacko ide dim i pepeo kako je išao zadnjih stotinjak dana, odmah ćemo krenuti u proteste. Da li postoji rješenje za ovaj problem? Pokušali smo saznati od generalnog direktora rudnika i termoelektrane Gacko Maksima Skoka. On se ni ovaj put nije javljao na naše pozive, dok je predstavnicima Nadanića rekao da problem sa pepelom neće biti riješen u skorije vrijeme. Rekao je da ne može to da ide sve preko noći. Rekao je podatak, kad bi sad fabrika koja proizvodi elektrofiltere koji nama trebaju za rad rudnika i termoelektrane Gacko, sad počela sa radom da pravi filtere, da ih ne bi napravila za godinu dana. Znači, problem se ne može riješiti za dan, za dane, za mjesece, izgleda da su godine u pitanju. Da li ćete čekati u godinu dana? Nećemo sigurno. Iznijeli smo svoj stav i stojimo iza toga, nećemo posustati, idemo u dalje proteste. Ako se nastavi rad kako je rađen. Mještani Nadanića kažu da imaju podršku i drugih mjesnih zajednica u opštini Gacko, ali da još uvijek čekaju razgovor sa načelnikom opštine Ognjenom Milinkovićem, koji se i dalje ne oglašava o njihovim zahtjevima.